Centar za socijalni rad Pirot je, imajući ovu činjenicu u vidu, razvijao ideje i zajedno sa gradskim i dao impute i zajedno sa gradom, odnosno Centar za socijalni rad je partner u projektu Centar za pomoć i podršku porodici, koji je izuzetno značajan, znači, projekat koji razvija razvija se na nivou grada, gde želimo da je postojanjem Centra za pomoć i podršku porodici stvorimo, da kažem, jednu novu uslugu koja će se baviti funkcijom porodice, očuvanjem porodice i razvijanjem zdravih stilova života porodice. Centar za pomoć i podršku porodici je smešten, znači, u prostoriji koje nemaju veze sa Centrom za socijalni rad, što je dobro, i ta usluga je besplatna i tu uslugu mogu da koriste svi oni koji imaju potrebu da dobiju određenu pomoć i podršku, bilo putem telefona, putem call centra koji radi i postoji u Centru za pomoć i podršku porodici, bilo putem ličnog kontakta i odlazaka i prijavljivanja, znači, za prijavljivanje za određenu tu psihosavjetodavnu pomoć i podršku u okviru centra. Ovo je izuzetno važna usluga koju ćemo mi pokušati da razvijemo i nadalje. Ovo je sada projektna aktivnost, ali negde ćemo pokušati da zajedno sa gradom se omogući dalji nastavak ove usluge i razvoj ove usluge, u smislu da ideja je, naši predlozi su da porodični terapeuti, kojih za sada nemamo u Pirotu, dovedemo sa strane, koji bi omogućili, znači, te savjetodavne sastanke, sesije, koje će pomoći porodicama, da li će to biti pojedinačni ili grupni rad, koje će pomoći porodicama, znači, da prevaziđu određene probleme koji su možda nagomilani, a sami partneri ne mogu da prevaziđu te probleme. Kažem, ovo je izuzetno značajno, jer smatramo da je zdrava porodica dobra porodica, porodica sa dobrim funkcionisanjem, sa dobrim interakcijama i odnosima, jedina koja može da održi, znači, i društvo i sistem, i koja može da vaspitava dobro potomstvo i gde će samim tim, znači, i problemi biti manji, a samim tim će i pritisak na Centar za socijalni rad biti manji, s obzirom kada imate određenu uslugu koja se razvija, a koja će pomoći da porodice na jedan bolji način funkcionišu.